Uvaženi predstavnici medija, drage kolege, u zvaničnoj posjeti Crnoj Gori boravi i njegova ekscelencija gospodin Jussi Halla-aho, predsjednik parlamenta Finske. Nakon prijema kod gospodina predsjednika parlamenta Crne Gore, Andreja Mandića, dvojica predsjednika daće kratke izjave za javnost. Zamolila bih da vam se prvi obrati njegova ekscelencija gospodin Jussi Halla-aho. Poštovani gospodine predsjedniče, dragi prijatelji, kolege, dobar dan. Velika mi je čast što sam ovdje danas sa vama. Želio bih da zahvalim predsjedniku Crnogorske skupštine, gospodinu Andriju Mandiću, na veoma produktivnom razgovoru koji smo imali. Odnosi između Finske i Crne Gore su odlični. Vjerujem da dijelimo mnoge vrijednosti i ambicije kada je u pitanju međunarodni plan. Obje naše zemlje snažno podržavaju red koji je međunarodni poredak. Moja posjeta Crnoj Gori odražava ambicije Finske da produbi prijateljske odnose između naše dvije države. Vjerujem da postoji još prostora da ojačamo naše bilateralne odnose u mnogim okvirima, naročito u na ekonomskom planu. Brojke koje se odnose na trgovinu između naših država su niske, ali vidimo da postoji mnogo potencijala u tom smislu. Pojavljaju se nove prilike za saradnju koje se odnose na razvoj inovacija, start-upova i ekonomskog sistema u Crnoj Gori. Čista tehnologija i energija može biti sjajan izvor saradnje za naše države. Pozvao sam gospodina predsjednika Skupštine da posjeti Finsku sa delegacijom kako bismo nastavili naš odličan dijalog. Finska u potpunosti podržava crnogorski put ka Evropskoj uniji. Proširenje je proces koji se odvija na zaslugama. Imali smo sjajnu međuvladinu konferenciju sa Crnom Gorom u junu, a također smo imali pozitivan napredak i ocjenu napretka Crne Gore putem IBAR-a, koji se odnosio na određena poglavlja. Reforme su u samoj srži ulaska u Evropsku uniju. Novi plan rasta za Zapadni Balkan je jedna moćna alatka kada su u pitanju integracije, čak i prije samog članstva. Ovaj plan će ojačati ekonomsku integraciju na evropskom jedinstvenom tržištu, zatim napredovaće ekonomske integracije Zapadnog Balkana ka zajedničkom tržištu, ubrzat će se osnovne reforme, a također će ovo omogućiti i finansijsku pomoć kako bi se podržale reforme. Sve ovo će biti od koristi za državljane Crne Gore i to će biti od pomoći na vašem putu ka Evropskoj uniji. Također smo razmijenili razmišljanja o regionalnoj situaciji na Zapadnom Balkanu kao i o bezbjednosnoj situaciji u Evropi u svjetlu ruske zločinačke agresije na Ukrajinu. Rusiji ne smije da se dozvoli da svoj agresivni rat nastavi i mi treba da podržavamo Ukrajinu u tom smislu. Ovaj rat nije samo nešto što se odnosi na Ukrajinu, Evropu, on se odnosi i na zaštitu međunarodnog poretka, demokratije i odbrane teritorijalnog integriteta i suvereniteta nezavisnih država. Želim da zahvalim Crnoj Gori jer se pridružila zajedničkoj vanjskoj bezbjednosnoj politici Evropske unije i pridružila se sankcijama protiv Rusije. Također je vrlo vrijedno da čujemo što smo čuli o razvoju događaja u Crnoj Gori, a naročito kada je u pitanju njena odlučnost ka pridruživanju Uniji. Radujem se nastavku svoje posjete vašoj prelijepoj i zanimljivoj državi. Hvala. Hvala uvaženoj ekscelenciji na obraćanju. Zamolila bih sada predsjednika parlamenta Crne Gore, gospodina Andriju Mandića, da vam se obrati. Dame i gospodo, ja želim da se zahvalim njegovoj ekscelenciji, gospodinu Halla-ahu, na tome što je on prvi predsjednik parlamenta Finske koji posjećuje Skupštinu Crne Gore u jednoj vrlo reprezentativnoj delegaciji gdje se nalaze i poslanici finskog parlamenta
Finska je država koja je važna Crnoj Gori, ne samo zbog ekonomske saradnje, nego je važna i zbog evropskog puta Crne Gore, a parlamentarna diplomatija koja uzima sve više i više učešća u rešavanju raznih problema koji postoje u Evropi i drugim dijelovima svijeta, može i tekako da pomogne vladama država koje su uglavnom ustavima svoje određene da vode spoljnu politiku država. Mi smo danas imali veoma dobar razgovor. Posebno želim da se zahvalim na snažnoj podršci koju je Finska iskazala Crnoj Gori na evropskom putu i njihovom vrlo preciznom stavu da u Evropsku uniju treba stići i ući na osnovu zasluga i rezultata koje treba da ostvare države kandidate. To je ono što i želi Crna Gora. Kao što vam je poznato, mi smo na putu evropskih integracija najdalje odmakli. Mi imamo namjeru da do kraja godine zatvorimo 4 poglavlja, poglavlje 7, poglavlje 10, poglavlje 20 i poglavlje 31. Računamo do kraja 2026. da zatvorimo sva poglavlja, a vjerujemo da će nacionalni parlamenti država članica Evropske unije i Evropski parlament podržati ovu političku namjeru i želju Crne Gore i naroda Crne Gore da Crna Gora postane prva članica Evropske unije. Razgovarali smo i o drugim temama. Ja sam istakao probleme koji opterećuju našu zajednicu, pošto postoji apsolutna sloga i naroda i političara po pitanju pristupanja Crne Gore Evropskoj uniji. Otvorili smo i one naše razlike koje postoje u Crnoj Gori. Istakao sam da mi vodimo odlučnu borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije, da je to ono što je najveća prepreka ne samo na našem evropskom putu, nego na oporavku ove zemlje, u napređenju naše ekonomije, iskazao našu želju da naša preduzeća sarađuju sa preduzećima iz Finske. Mi već ovdje imamo nekolika ta preduzeća koja imaju svoje predstavništva. Znate i o projektu Briska Gora, da se na tome radi, da smo u oblasti energetike željni da sarađujemo i upoznao sam također našeg visokog gosta i važnog gosta sa činjenicom da za razliku od Finske mi u našem okruženju nemamo ni jednu veliku državu koju bi mogli smatrati kao opasnost za naš opstanak. Mi smo okruženi državama koje su uglavnom sve bile bivše republike nekadašnje velike Jugoslavije, imamo još naše komšije Albance, tako da nemamo ovaj snažan osjećaj, niti imamo istorijsko iskustvo koje ima Finska, ali mi pripadamo porodici evropskih naroda i jasno sam prenio poruku koju prenosim svih ovih dana i u Rimu i na drugim adresama, da Crna Gora želi da uđe u Evropsku uniju uspravna, ne želi da uđe na koljenima, ne želi da uđe puzeći, jer mi držimo do naših vrijednosti, kao što i Finci drže do njihovih vrijednosti. Želimo da budemo ravnopravan činilac u zajednici evropskih naroda, jer mi smo Evropa, 1000 godina smo pripadali Evropi i želimo sada da budemo dio tog razvijenog svijeta. Hvala vam još jednom, Vaša ekscelencija. Ovo je važan dan, kažem, za Crnu Goru, jer prvi put je predsjednik Finskog parlamenta i poslanici Finskog parlamenta u Skupštini Crne Gore. Hvala vam na podršci, hvala vam na razumijevanju, a mi ćemo danas u toku dana nastaviti naše razgovore. Hvala vam mnogo. Hvala predsjednicima na ovim kratkim izjavama za medije. Hvala i vama, drage kolege, na izdvojenom vremenu.